Vladeta Kostić, koga su građani u prvom krugu vanrednih izbora održanih 18. januara izabrali za predsjednika opštine Gračanica, stupio je na dužnost. Nakon što je na svečanoj sednici položio zakletvu, Kostić je izjavio da mu je pripala izuzetna čast da odlukom građana vodi za srpsku zajednicu najbitniju lokalnu samoupravu. Ipak, kako kaže, osim zadovoljstva osjeća i veliku odgovornost. Sa ovog mesta sve vas opet da pozovem da svima nama opšti interesi budu iznad ličnih, partijskih ili profesionalnih interesa. Sve moje saradnike, odbornike, poziciju i opoziciju pozivam na saradnju, jer su godine koje su pred nama pune izazova. Malo poštovanja, uvažavanja i pažnje međusobne nikome od nas neće škoditi, naprotiv. Novi predsjednik opštine je, citirajući Nobelovca Ivu Andrića, poručio da je, ako želimo da u našim nastojanjima uspemo, neophodno da se trgnemo iz sna i krenemo da radimo. Samo se radom ili hrabrošću može postići ugled među ljudima, prisiliti ih ne da vas vole, ali svakako da vas cene i poštuju. Imajmo ove reči na umu kada sutra krenemo u novi dan, da se ugledamo na neke vrednije, ornije i odgovornije, ne bi li naša Gračanica postala ono što na njenom grbu piše, to jest prelepi grad. Svečanoj sednici Skupštine opštine Gračanica, osim odbornika, prisustvovali su pojedini srpski predstavnici u vladi Kosova, predsjednik privremenog organa opštine Priština, predstavnici medija, civilnog sektora i KFOR-a.